Poštovani gledalci, u Sarajevu je zvanično predstavljena naprijednova politička stranka u Bosni i Hercegovini, na je čelošen Sudin Mehmedović, a u narodnim minutama o, samom, o samoj stranci razgovaramo sa Vedadom Silajđićem iz rukovaca stranke. Prije svega, dobro na večer i hvala vam što govorite za program Televizije Sarajevo. Dobro večer, hvala vam na poziv. Evo, stranka naprijed imala je svoje zvanične predstave i u Sarajevu prije nekoliko dana. Na samom početku, šta možemo reći o ovoj novoj političkoj stranici u Bosni i Hercegovini koji će zapravo biti njeni ciljevi i rada? Možda ću na malo neobičaj način objasniti dati odgovor na sva ta pitanja. Tako ne zamjerite, slobodno me prekim, tako ne bi odgovaralo. I unaprijed se možda ispričavam i gledateljima jer ću koristiti što je moguće manje stručan jezik da me svi razumiju što bi jedan moj Rahmetli profesor rekao, razmišlja kao filozof, ali govori što jednostavnim jezikom, ili je vladaš oblašću jedinog te svi razumiju. Na pitanje, ja ću odgovoriti sa onim što je jedan od mojih omiljenih autora, Simon Sinek, rekao, treba uvijek krenuti zašto. Jedan dedom je nedavno fenomenalno rekao, gdje uh, je obuhvatilo čitav odgovor zašto. On je rekao meni, sine, vedo, ko nas je kleo, nije gubio vrijeme. Znači, živimo u vrlo, vrlo zanimljivim vremenima, gdje, nažalost, ja sam to i juče na našem prvom zvančnom predstavljanju jednosti, istakao da je meni jedna od osnovnih ambicija da pokušam animirati mlade, pametne ljude, sposobne, ambiciozne, da se uključe u politiku i da svoje živote i sudbinu Bosne i Hercegovine uzmu u svoje ruke. A zašto? Mi imamo, nažalost, pokazatelje zvančne do otprilike 10% ili oko 10% građana Bosne i Hercegovine, mislim da kod mladi bi bila još gora situacija, ima uopće povjerenje u institucije. Još je manja povjerenje, nažalost, u pravosuđe, a u političke stranke, partije, predstavnike, mislim da je suludo i govoriti. I onda kada vi izlazite s nekom novom političkom idejom, ja sam sasvim siguran da će svi misliti ovo su samo novi uhljebaši ili to je jedan od a, vrlo vrlo jakih izraza koji nažalost moram reći opravdan. I sada je pitanje kako razbiti stigmu kod mladih uspješni ljudi ili kod već zrelih dokazanih ljudi koji imaju svoje a, vrlo uspješne karijere da se uključe i da preuzmu stvari u svoje ruke. Ja znam da su mnogi to obećavali. Ali evo ja ću vam postaviti samo jedno pitanje i a, nek svako postavi sam sebi to pitanje. Evo koristit ću sportski žargon jer je on prihvatljiv svima i vidim da ga i neki naši postojići poličari vole. Ako živite u kriznim vremenima ili ako vam je utakmica vrlo, vrlo bitna da ne kažem odlučujuća, ko što su ove utakmice odlučujuće za Bosnu i Hercegovinu, koga ćete postaviti u prvu postavu? Ko da igra? Da je li da igraju najbolji igrači? iskusni sa mladim perspektivnim igračima i ćete postaviti u postavu uvijesti ljude koji ne znaju da igraju ili koji te kuće da igraju i onda smo svi iznenađeni, šokirani nekim rezultatima. Nije to što bi mi evo, na ovom podnijelju mogli reći ili namjera, ja svima to govorim, pa tako ocjenjujte i nas. Nemojte vjerovati u političke pamflete, priče što vam neko govori, nije to, ili cilj se vidi po kadrovskoj policiji. Ako se ne budu nudili kvalitetni, dokazani, stručni ljudi koji imaju odvažnost da izađu s nekim problema koji se već dokazali, nemojte nam ponuditi povjerenje, ali po istom principu ocijenite i drugi. To je razlog zbog čega smo mi pokrenuli ovu priču naprijed, jer želimo da dokažemo da može biti drugačije. Sada je ovo mala jedna refleksija iz mog privatnog života. Uh, iako sam evo već u srednjim godinama, da ne kažem s tendencijom ka zrelim godinama, jako mlad, uh, znači sam ostao bez oca. I dolazkom na fakultet sam imao tu nevjerovatnu sreću da dođem kod tri nevjerovatna čovjeka i ovim putem im se zahvaljujem, jer je možda je prvi put i prva zvančna jedna prilika na je zahvati profesora Miloša Trivkovića,